zaista hoću da izrazim jedno pozitivno raspoloženje kod svih nas, zato što nastavljamo saradnju sa Helpom, koju smo započeli sada već davne 2005. godine, i kada sam se ja tada pitao da li će ljudi u Pirotu prepoznati ovu vrstu konkursa i da li će se odazvati, na svu sreću, iz godine u godinu sve je više ljudi izražavalo želju da se javi na ove konkurse i stalno su pitali kad će novi ciklus Helpa. Do sada smo, ponavljali smo to, više od 500 korisnika podržali bespovratnim subvencijama, ali tu su bile i obuke za zaposlene i razne druge vrste podrške. Kao što je Nenad rekao, prošle godine je 25 preduzetnika dobilo podršku za pokretanje mikrobiznisa, što je možda još važnije i za osnaživanje svojih biznisa koji su već započeti i u toku sa donacijama od 3.000 eura, dakle 75.000 eura bespovratnih sredstava, od toga je grad Pirot izdvojio 30.000 eura, a Help 45.000 eura, a u ovom ciklusu konkursa i saradnje bit će podržano još 10 malih biznisa, tako da se ja unapred radujem ljudima da mogu da koriste i ova sredstva i kao što ste juče videli, podržali smo žensko preduzetništvo i bit će tu još mnogo projekata kojima ćemo uz pomoć Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i budžeta grada Pirota i donatora kao što je Help podržati ljude koji žele da povećaju svoje biznis aktivnosti ili započnu neke svoje nove biznis aktivnosti. Juče smo imali jednu veoma lepu priču, jedan veoma lep primer da je jedna žena koja je osnovala uz pomoć Helpa svoj posao, juče dobila podršku od nas preko konkursa za žensko preduzetništvo i u razgovoru sa njom sam saznao da već ima 8 radnika i da će se zaposliti još 2. Dakle, od ideje koja je počela realizacijom upravo sa Helpom, došlo je do jedne male firme koja ima 10 radnika. Takve uspešne priče nam trebaju što je moguće u većem broju u Pirotu, a one kao što vidite počinju ovakvim malim koracima, kao što je potpisivanje saradnje sa Helpom.